U Pirotu je 2017. godine osnovan budžetski fond za energetsku efikasnost. Već naredne godine počelo je sufinansiranje izrade projektne dokumentacije za sanaciju fasada zgrada, izrada elaborata energetske efikasnosti, sufinansiranje i ugradnja mernih uređaja na sistem daljinskog grejanja. Izmenama i dopunama Zakona o energetici građanima koji žele da poboljšaju energetsku efikasnost svojih domova, 25% troškova sufinansiraće lokalna samouprava kroz budžetski fond, a još toliko Ministarstvo rudarstva i energetike. Lokalna samouprava Pirota izdvojiće oko 5 miliona dinara, a isto toliko i Ministarstvo rudarstva i energetike za realizaciju projekata kroz budžetski fond. U toku je taj konkurs koji sprovodi Ministarstvo energetike. Paralelno s tim radi se cela normativa, spremaju se nacrti konkursa, ceo koncept je da nakon odobravanja ovih sredstava se raspiše pre svega javni poziv za potencijalne dobavljače, trgovce i firme koje će izvoditi određene aktivnosti, a nakon toga, nakon formiranja te liste, da se raspiše konkurs za građane, potencijalne korisnike, gde će oni podnositi svoje prijave uz uslov da taj partner njihov na tim radovima bude neka od tih firmi sa tih lista. Rezultati konkursa biće poznati do kraja mjeseca. Ivković očekuje da će javni poziv za privredne subjekte biti raspisan krajem juna, a nešto kasnije i za ostale građane koji žele da u saradnji sa lokalnom samoupravom i ministarstvom poboljšaju energetsku efikasnost svojih domova. Ono što je izvesno i što interesuje građane da smo mi već usvojili 4 mjere za ovu godinu koje će biti sufinansiranje, predmet sufinansiranja. Jedna je mjera zamena transparentnih elemenata termičkog odmotača, to je stolarije i spoljne stolarije. Druga mera jeste sufinansiranje mera izolacije termičkog odmotača, znači zidova. Treća mera jeste sufinansiranje kupovine kotlova na pelet za centralno grejanje. I četvrta mera koja je predviđena jeste sufinansiranje kupovine i instaliranje solarnih kolektora. Grad Pirot je ove godine izdvojio oko 14,5 miliona dinara za poboljšanje energetske efikasnosti. Izrađena je projektna dokumentacija za sanaciju fasada 7 zgrada. Dve zgrade u ulicama Srpskih vladara broj 3 i u Takovskoj 18 dobijaju novu fasadu. Radovi teku planiranom dinamikom i očekuje se da u narednih desetak dana radovi budu u potpunosti završeni. To nije slučaj sa zgradama u Dragoševoj ulici, kaže Ivković. Zbog nepoštovanja rokova, ugovor sa izvođačem koji je prethodno izabran za uređenje fasada zgrada u Dragoševoj ulici biće raskinut.